Poštovani gledaoci, dobroveče. Na početku dnevnika najvažnije vijesti. U ponedjeljak usaglašavanje prijedloga zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine najavio predsjednik Milorad Dodik. Narodna skupština Republike Srpske usvojila nacrt budžeta za 2016. godinu. Kineska kompanija China International zainteresovana za gradnju hidroelektrane Dabar. Odbornici Skupštine opštine Sokolac usvojili nacrt budžeta za narednu godinu. Nisam bio oružano angažovan na Kosmetu 99. godine, tvrdi Oliver Ivanović. Njemački parlament odobrio vojnu operaciju protiv Islamske države. Sutra sunčano. Prijedlog zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine trebalo bi da u ponedjeljak 7. decembra bude usaglašen, a potom i upućen u parlamentarnu proceduru, najavio je danas u Banja Luci predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Ustavni sud BiH trebalo bi prema ovom rješenju da čini 9 sudija, 3 iz Republike Srpske i 6 iz Federacije Bosne i Hercegovine. Kod donošenja odluka za svaku od njih morao bi da glasa bar jedan sudija iz reda konstitutivnih naroda. Od dana postavljanja ovog akta u parlament Bosne i Hercegovine počinje i rok od 120 dana za njegovo donošenje. Rano jutro sastala se radna grupa za izradu zakona o Ustavnom sudu koji čine i predstavnici opozicije te srpski predstavnici u zajedničkim institucijama BiH. Dok se čeka da prođe 120 dana, Narodna skupština Srpske na prvom narednom zasjedanju razmatraće odluku o sprovođenju referenduma o tome da li se prihvata rad Ustavnog suda BiH i ukidanje Dana Republike. Predsjednik Dodik naveo je da će referendum imati različitu konotaciju u uslovima donošenja ili nedonošenja zakona. Koliko se donese zakon u Ustavnom sudu, odnosno ako se ne donese. Ako se donese, naravno, on će samo imati karakter odluke o tome da li će se mijenjati 9. Ako se zakon ne donese, on će biti plebiscitarna podrška i odluka naroda o tome šta misli o takvom radu Ustavnog suda i bukvalno i Bosni i Hercegovini kao tako. Novim zakonom bi se preglasavanju stranaca i Bošnjaka stalo u kraj. Predsjednik Srpske tvrdi da je dosadašnja praksa u Ustavnom sudu BiH pokazala da stranci odluke unaprijed pripremaju, a ostali ih aminuju. Zbog toga jednostavno Ustavni sud mora da bude reformisan, istakao je Dodik. Svako drugo preglasavanje, koliko nije valjalo ovo, stranci i Bošnjaci ne valja da se udruže dva naroda i da preglasaju drugi. To je kraj Bosne. A s druge strane imate i tu sramnu priču o 25. novembru kao danu državnosti BiH, naglasio je Dodik. Čudno je da međunarodna zajednica činjenicom da 25. novembra odlazi na svečanosti obilježavanja navodnog dana Bosne i Hercegovine govori o svom odnosu u Bosni i Hercegovini. Kakva država, takav i praznik. Sve nakaradno. Član radne grupe za izradu pomenutog zakona potpredsjednik NDP-a Momčilo Novaković rekao je da sigurno ide opcija izostanka stranih sudija u Ustavnom sudu BiH. Pitanje je, kako kaže, samo načina kako izabrati 9 sudija, da li 6 iz Federacije BiH, a 3 iz Republike Srpske, da li samo konstitutivni narodi ili i ostali. Ono što pokušavamo da napravimo je tekst zakona koji je prihvatljiv za sve građane Bosne i Hercegovine, ne samo znači za one koji su inicijatori, nego i za ljude u federaciji. Ako je neko ko tumači Dejtonski mirovni sporazum, a to je visoki predstavnik, donio odluku o formiranju radne grupe koja treba da napravi taj zakon, onda za mene nema dilema da li je moguće ili nije moguće zakon donijeti. Mirne, hladne glave, da budemo u ovom momentu izuzetno mudri, da pozovemo ponovo političke faktore iz Federacije Bosne i Hercegovine da shvate ovu našu inicijativu krajnje ozbiljno, međunarodnu zajednicu da ona izađe sa porukom koja će glasiti da ostajemo pri našem stavu koji smo izrekli prije 5, 6 ili 7 godina, da sve treba da bude domaće vlasništvo. Prve jasnije rezultate građani i u Republici Srpskoj, ali i cijeloj BiH mogli bi da dobiju s početkom proljeća. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko izjavio je da je spreman da upotrijebi bonska ovlaštenja i da bi to uradio u saradnji sa međunarodnom zajednicom, ali da zaključci Narodne skupštine Republike Srpske o raspisivanju referenduma o radu pravosudnih institucija BiH još nisu na snazi, a odluka Ustavnog suda BiH o tome da 9. januar proglasi kao neustavan dan Republike Srpske još nije viđena. Incko je rekao da ima osjećaj da referendum o radu suda i tužilaštva BiH u Republici Srpskoj neće biti održan.
Narodna skupština Republike Srpske usvojila je danas po hitnom postupku rebalans budžeta Srpske za ovu godinu, kojim je određen budžetski okvir od 2,08 milijardi konvertibilnih maraka. Po hitnom postupku usvojen je i zakon o izmjenama i dopunama zakona o izvršenju budžeta Republike Srpske za ovu godinu, prema kojim Fond PIO dobija status korisnika prihoda republičkog budžeta. Poslanici opozicije nisu prisustvovali glasanju zbog toga što je sjednicu vodio potpredsjednik parlamenta Nenad Stevandić. Bez opozicije, sa više od 40 glasova za, usvojen je i zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju Srpske, kojim Fond PIO prelazi na trezorski način poslovanja. Nacrt budžeta za iduću godinu od 2 milijarde i 207 miliona maraka posebna je priča. Katastrofu koju predviđaju da će uslijediti ovim budžetom objašnjavaju tako što će godišnja rata kredita iznositi 50% od izvornih prihoda ove godine. 2006. taj iznos koji je išao za otplatu kredita iznosio negdje oko 8% od izvornih prihoda iz 2005. 2010. taj iznos je bio negdje oko 11,5 ili 12% od izvornih prihoda iz 2009. Promjenom zakona za zaduživanje duga i garancije 2011. godine, kada smo upozoravali da to se više neće moći kontrolisati, došli smo danas u situaciju da realno pola budžeta ide za vraćanje kredita. Preko 600 miliona maraka ovaj budžet će imati novih kredita i potrebu da se otplaćuje 600 miliona, tako da to samo po sebi sve govori. Trebala je dakle jedna sasvim drugačija raspodjela sredstava, ali to treba bazirati na novoj ekonomskoj politici. Novu ekonomsku politiku mogu da urade samo nova politička struktura. Poslanik radikala Srpske Milanko Mihajlica Stevandića je nazvao egzekutorom i ponovo ga pozvao da podnese ostavku. Poslanik SNSD-a čudi što se opozicija nije udostojila pojaviti na glasanju. Na nacrt budžeta priznaju i u najvećoj vladajućoj partiji bilo je primjedbi, što znači da su i sami svjesni da nije potpuno dobar. Tako bi Ministarstvo financija trebalo da sve primjedbe i razmotri. U interesu, da kažem, oni populacija u Republici Srpskoj koje to zaista zaslužuju, od, da kažem, i boračkih kategorija do nekih socijalnih davanja i do nekih grantova za podsticanje poljoprivrede, pa čak i ono što se traži vezano za otpremnine, za povezivanje radnog staža. U SNSD-u su sigurni da će okvir budžeta pretrpiti još izmjena. Tako da se okvir budžeta, po znacima navoda, značajno povećati na dosadašnji budžet, jer po nekoj mojoj procjeni mislim da negdje oko 800 miliona maraka su prihodi koji su bili od doprinosa za Fond PIO, na neki način će postati prihodi budžeta. Prema prognozama resornog ministra, budžetski suficit od 44,4 miliona maraka biće usmjeren na pokriće dugova prema domaćim i stranim kreditorima. Poreski prihodi planirani su u iznosu od 1,493 miliona maraka. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik izjavio je da predsjedništvo ove stranke nije raspravljalo o rekonstrukciji vlade Republike Srpske, te poručio da premijer Srpske Željka Cvijanović i ministri imaju podršku stranke. Dodik je rekao da je predsjedništvo SNSD-a na sjednici 1. decembra podržalo rad vlade i politike koju sprovodi. Predsjedništvo SNSD-a dalo podršku rad vlade, ugotovo teškim, možda najtežim okolnostima koje smo imali u posljednje vrijeme. Vlada je pokazala sposobnost da upravlja procesima. Nikakva rekonstrukcija nije na dnevnom redu. Potpuna podrška Željki Cvijanović kao predsjednici vlade, ministarskom sastavu, i niko nije razgovarao o tome da će doći do bilo kakve rasprave o rekonstrukciji vlade ili eventualno nekom drugom pitanju. Dakle, jedino što je govoreno je o podršci radu vlade. Ministar industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić razgovarao je danas u Banja Luci sa predstavnicima kineske kompanije China International Water and Electric Corporation, koja je zainteresovana za gradnju hidroelektrane Dabar. Đokić je nakon sastanka izjavio da je riječ o respektabilnoj kompaniji, jednoj od lidera u oblasti izgradnje hidroenergetskih objekata, sa kojom bi u ponedjeljak trebalo da bude potpisan i memorandum o saradnji. Kompanija China International Water and Electric Corporation je izrazila spremnost da se zajedno sa vladom Srpske angažuje i na obezbeđivanju finansijskih sredstava za projekat gradnje hidroelektrane Dabar kod kineske Eskim banke, koja je već ovoj kompaniji dala načelnu saglasnost da vodi pregovore, rekao je ministar Đokić. Vlada Republike Srpske je odlučena da
nastavi započetu aktivnost izgradnje objekata u sistemu Gornji horizonti, u ovom slučaju izgradnja hidroelektrane Dabar, koja je planirana sa kapacitetom od 159,15 MW i čija ukupna vrijednost bi trebala da bude negdje oko 180 miliona eura. Đokić je pojasnio da je postupak izbora partnera za izgradnju hidroelektrane Dabar javan i izrazio nadu da će upravo ova kineska kompanija ponuditi najbolje uslove. Međunarodna kineska kompanija, koja je danas ovdje naš gost i potpisnik ovog memoranduma, izrazila je spremnost da bude učesnik u realizaciji ovog projekta i mi smo pripremili memorandum koji ćemo potpisati u ponedjeljak, kojim bi oni ušli u određeni vid saradnje sa nama u realizaciji ovog objekta. Predstavnik kineske kompanije Zheng Liang rekao je da je ova kompanija kćerka kineske kompanije Tri klisure, koja je do sada radila na najvećim energetskim objektima u svijetu, posebno zasnovanim na obnovljivim izvorima energije, a koja je od projekata u Evropi bila angažovana na izgradnji hidroelektrane Kozjak u Makedoniji, najveće solarne elektrane u Grčkoj, a najveći akcionar portugalske elektroprivrede. Bošnjaci u Bosni i Hercegovini najoštrije osuđuju sve terorističke akcije izvedene u BiH, Evropi i bilo gdje u svijetu i odlučni su da se na svaki način suprotstave svakom obliku radikalizma, nasilnog ekstremizma i terorizma, bez obzira na to od koga dolazi, navodi se u zajedničkoj izjavi poglavara Islamske zajednice u BiH Huseina Kavazovića i bošnjačkih predstavnika iz političkog, kulturnog i vjerskog života Bosne i Hercegovine. Nasilje i teror nije naš put, to nije put kojim ide naš narod. Opredjeljeni smo da istrajemo na putu do dobra, rekao je Kavazović na konferenciji za novinare u Sarajevu nakon današnjeg sastanka. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini još 2007. godine donijela je deklaraciju u kojoj je navela da tumačenje vjere u Bosni i Hercegovini mora biti institucionalno i onako kako su novim prostorima njihovi preci učili islam. Rekao je to poglavar Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Kavazović. Osuđujemo svaki vid pozivanja na mržnju i nasilje, ma od koga to dolazilo. S druge strane, želimo kazati da se prema ljudima koji izražavaju ili vide drugačije tumačenje, ne smije primjenjivati nikakvo nasilje, ali da prema onima koji nasilje upotrebljavaju, država treba i mora djelovati vrlo odlučno. Bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović rekao je da Bosnu i Hercegovinu nažalost nije zaobišao radikalni islam koji je za rezultat imao nasilni ekstremizam i terorističke akte. On je podsjetio da su u proteklim godinama sa tendencijom intenziviranja vršeni napadi na policijske stanice, vojnike, policajce, povratnike i ambasadu Sjedinjenih Američkih Država, a u nekim od njih bilo je poginulih i ranjenih. Devijantna ideologija tekfira je u uslovima postratnog bosansko-hercegovačkog društva našla plodno tlo za prihvatanje i za razvoj. Moram priznati da nismo na vrijeme prepoznali obim opasnosti od širenja ove ideologije. Izetbegović je istakao da Bošnjaci nisu prepoznali skretanje u radikalizam koji je suprotan njihovom biću i poimanju vjere. Izetbegović kaže da je islam koji u Bosni i Hercegovini praktikuju muslimani dijametralno suprotstavljen ideologiji tekfira, razdvajanje napada na druge i drugačije. Ovaj put se moramo suprotstaviti svakom obliku radikalizma, nasilnog ekstremizma i terorizma i morat ćemo to učiniti institucionalno, intelektualno, moralno i politički. U zajedničkoj izjavi između ostalog navodi se da se od lidera evropskih zemalja, posebno članica Evropske unije u kojima su muslimani manjina, očekuje da se suprotstave islamofobiji, diskriminaciji muslimana i njihovom poistovjećivanju sa teroristima i neprijateljima civilizacije. Zajedničku izjavu danas je potpisalo 37 bošnjačkih lidera. U SDP-u BiH smatraju neodgovornim i neprimjerenim da Bakir Izetbegović kao član predsjedništva Bosne i Hercegovine nije ni pokušao da organizuje bilo kakav skup svih političkih snaga u BiH radi postizanja zajedničkog stava o osudi terorizma i podršci borbi protiv ove pošasti. U SDP-u ističu da je to bila Izetbegovićeva ustavna, zakonska i politička obaveza kao člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Umjesto toga, Izetbegović je naivno upada u zamku onih koji BiH žele podijeliti na tri etničke cjeline, čak i na jednom univerzalnom pitanju kako je borba protiv zla kojeg propagira teroristička i ekstremistička ideologija u mnogim dijelovima svijeta, a koja svoje sljedbenike ima i u Bosni i Hercegovini, ocjenjeno je iz saopštenja SDP-a. Iz SDP-a smatraju da je za građane BiH, kada je riječ o borbi protiv terorizma, kao i za svako drugo pitanje, puno bitnije jedinstvo u BiH i zajedničko djelovanje svih političkih snaga.
Predsjednik gradskog odbora izvorne Srpske demokratske stranke u Trebinju bit će Milan Janković. Potpredsjednici su Radovan Spremo i Milenko Milenković. To je sinoć odlučeno na izbornoj skupštini izvorne Srpske demokratske stranke održanoj u Trebinju. Izabrani predsjednik gradskog odbora Milan Janković obećao je aktivno učešće u političkom životu grada, te pozvao na zajedništvo bez podjela i zarad dobrobiti svih građana i generacija koje dolaze. Maksimalno ćemo se zalagati na pomirenju unutar građana Trebinja, ne da se gledamo poprijeko koja politička opcija i da ne javljamo se jedno drugima. Sve lične animozitete moramo da prevaziđemo, da pružimo jedni drugima ruku koja je anatomski i fiziološki naša, ali ta ruka je ruka koju su izabrali građani i mi moramo sve da radimo na tome da građani imaju bolje uslove za život. Predsjednik regionalnog odbora izvornog SDS-a Božidar Vučurević kaže stranku neće stvarati od ozgo prema dolje, već se prvo kreće iz baze. Do Božića će se znati ko je na vrhu, vjerovatno Vitomir Popović. Jedan od ljudi na koje tipujemo, mislim da će gospodin akademik biti predsjednik stranke, ovaj koji je večeras bio naš gost ovdje, ja. I mislim da neće imati niko boljega lidera ni jednoj srpskoj stranci na prostorima Republike Srpske. Prisutnima su se kao gosti obratili akademik Vitomir Popović i prvi predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Momčilo Krajišnik. Postoji značajna razlika između politike koja se vodi u aktuelnoj stranci i programa ideja iz 90. kaže Krajišnik. SDS-u najviše zamjera čistke. Jedino što zamjeram to je da se ne smiju se donositi odluke, mora se tražiti rješenja. Ne može se izbacivati ljudi, znate, neko ne odgovara, nije isto mišljenik i dobiđenja. I što bi moralo da se cijela snaga, sva snaga koja postoji i simpatizira i ljudi koji vole Srpsku demokratsku stranku, treba da bude uključena u rad Srpske demokratske stranke. Velika armija ljudi je izopštena. Prvo je izopštio visoki predstavnik, onda mi kada smo jedva dočekali da ih eliminišemo. Krajišnik je pozvao dvije stranke da se sastanu i razgovaraju i naprave jednu. Svako razvrstavanje slabi odbrambeni imunitet naroda. Nije čast SDS-u da bude opozicija, jer je to državotvorna stranka i ona bi trebala snažno da vodi narod i državu, poručio je Krajišnik. Ovo nije vrijeme od privilegija i korištenje privilegija koje daje vlast. Ovo je vrijeme, u stvari, obaveza kao što je bio 90. godine, jer mnoge ale su, da kaže, su se, da kažem, digle da progute Republiku Srpsku. Ratni predsjednik opštine Trebinja Božidar Vučurević istakao je da izvorni SDS u stvari spašava sadašnji, jer je ta stranka, kako tvrdi, sistematski uništavana s polja i iznutra. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić najavio je na forumu odgovornosti da su prioriteti za narednu godinu odbrana od poplava i novo zapošljavanje. Mićić je kao prioritet izdvojio i nastavak gasifikacije u gradu i završetak izgradnje zgrade Centra za socijalni rad sa dnevnim centrom za djecu sa posebnim potrebama. Gradonačelnik Bijeljine u tradicionalnom razgovoru sa građanima na isteku kalendarske godine kaže da je odbrana od rijeke Save u Semperi obezbjeđena, a da slijedi regulisanje rijeke Janje i izgradnja nasipa na Drini, za što gradska uprava mora da završi ekspropriaciju zemljišta. Moram reći da smo mi, iako smo imali tešku godinu i ovu, prethodila je godina koja je bila poplava, da smo puno toga uradili od onog što smo planirali od prošlogodišnjeg foruma odgovornosti do danas, a isto tako mislim da je mnogo bitnije da pričamo šta namjeravamo raditi u narednom periodu. U dilemi smo da li nam je veći prioritet zaštita od poplava, zato što nas je to natjerala stvarnost u prethodnim godinama, ili ono što je najveća briga građana, to je zapošljavanje. To su dva prioriteta koja treba da budu u narednoj godini najbitnija. Imamo još brigu o socijalnoj zaštiti, to jeste naša obaveza i naša stvarnost i naša želja. Prije svega mislimo da treba završiti Centar za socijalni rad koji je započet i to je bilo jedno od obećanja. U okviru Centra za socijalni rad treba voditi računa o djeci sa posebnim potrebama, o socijalno najugroženim kategorijama, o porodicama poginulih boraca, o invalidima,
o nacionalnim manjinama, Romima i o svim tim koji su socijalno ugroženi. Strategija za narednu godinu predviđa i razvoj industrijskih zona. Među većim planiranim projektima je izgradnja turističkog puta od gradskog parka do etno sela, kako bi se objedinile sve važne turističke lokacije u Bijeljini. Naravno, infrastruktura nam, iako sad po ovom što sam ja nabrajao, je bila bi na četvrtom mjestu, ali nije nam manji prioritet od onoga što je bio u prethodnom periodu. Nastavit ćemo isto kao i zaštita životne sredine, isto kao što je i smanjenje zagađenja i korištenje alternativnih izvora energije. Znači tih 5-6 prioriteta bit će nam u narednom periodu nešto čime ćemo se baviti i siguran sam da ćemo biti uspješni kao i prethodni godine. U jučerašnjem razgovoru sa građanima koji je trajao više od jednog sata, gradonačelnik Mićić je rekao da će značajna ulaganja u sport u Bijeljini biti nastavljena jer se u gradu finansira rad 104 sportska kluba. Građani su tražili podršku za uređenje sportskog terena u najvećoj mjesnoj zajednici Ledinci, gdje su mladi sami uredili zapuštenu livadu, a Mićić je obećao da će im upravo obezbijediti asfaltiranje jednog rukometnog terena. Na zahtjev da se uz blokove zgrada obezbijede dječja igrališta, gradonačelnik Bijeljine ukazuje na veliki problem uništavanja postojećih igrališta u gradu i najavljuje da će prioritetno biti uređeno dječje igralište u parku i u centru grada. Odbornici iz Skupštine opštine Sokolac razmatrali su danas informaciju o izvršenju budžeta za 9 mjeseci ove godine. Usvojili nacrt rebalansa budžeta za ovu i nacrt budžeta za narednu godinu. Usvojena je i odluka o izmjeni regulacionog plana sportske dvorane Sokolac. Nikakve rasprave danas nije bilo u Sokolačkom lokalnom parlamentu, iako se veći dio sjednice odnosio na budžetsku situaciju u opštini. U 9 mjeseci ove godine budžet je ostvaren 77% u odnosu na planirani iznos, što je bilo očekivano, a načelnik opštine Milovan Bjelica mišljenja je da će se obzirom na situaciju kraj godine opština završiti značajnim deficitom. Tako da očekujemo, sada je negdje nedostojeća sredstva s oko 600 i nešto hiljada konvertibilnih maraka. Gledat ćemo da to održimo do kraja ove godine, ali uglavnom moja je procjena da ćemo imati blizu milion konvertibilnih maraka deficita u ovoj godini. Na kraju 2015. godine u odnosu na prethodnu godinu to je mnogo manji deficit. Opština Sokolac morala je da rebalansom izbalansira prihode i rashode u ovoj godini. Nacrtom rebalansa budžetska sredstva su uravnotežena i uvećana za oko milion maraka, što je danas potvrdila i opštinska skupština. Odluke o budžetu usvojene su bez glasova protiv, sa po tri suzdržana glasa. Odbornici opozicije nisu imali zamjerke, bar ne u skupštinskoj sali. Usvojenim nacrtom budžeta 6.764.000 maraka planirano je za narednu godinu. Nacrt budžeta je danas usvojen, usvojena je odluka o nacrtu budžeta i izvršenju odluka o nacrtu izvršenja budžeta za narednu godinu. Vidjeli ste da nije bilo ni jednog glasa protiv, bila su nekoliko glasa suzdržana, ostali su bili za. Uglavnom, borimo se, snalazimo se, vidjet ćemo sve kako će se stvari završiti, ali nadam se da ćemo uspjeti održati bar ovogodišnji nivo u narednoj godini. Odbornici Skupštine opštine Sokolac danas usvojili odluku o izmjeni dijela regulacijonog plana sportska dvorana Sokolac. Na donatorskoj večeri održano je sinoć u sportskoj dvorani u Sokolcu prikupljeno je 850 konvertibilnih maraka. Donatorsko večer organizovalo je Udruženje lica sa posebnim potrebama podrška iz Sokolca povodom Međunarodnog dana lica sa invaliditetom. Prikupljena sredstva namijenjena su za rad ove organizacije. Udruženje lica sa posebnim potrebama podrška iz Sokolca već 6. godinu za redom organizuje ovu donatorsku humanitarnu manifestaciju i na taj način prikuplja sredstva koja su potrebna za rad ovog udruženja. Mi smo kao prvo izložili na ulazu gore naše radove sa naših kreativnih radionica i radionica naših partnera sa kojima inače radimo. Izlažemo, inače svakodnevno prodajemo te radove u našem kiosku u glavnoj ulici ispred Konzuma. Pored toga imamo, znači, prodaju karti, imamo donacije, ako hoće, ko nešto može da donira. Udruženje radi, znači, već 8 godina, mi ova donatorska večera, znači, 6. godinu već organizujemo, pišemo projekte, kroz projekte, znači, radimo razne aktivnosti, okupljamo našu djecu, pošljavamo, imamo, znači, kopirnicu našu, znači, rekli smo i kiosk naš imamo. Tako da, za sad planiramo u budućnosti da osnovimo jedan kutak za djecu,
u kojoj bi okupljali našu djecu sa invaliditetom i djecu iz naših porodica koji dolaze i koji imaju problema u vaspitanju, u svemu. Znači i takav neki kutak nam je u budućnosti plan neki naš možda da to odradimo u sljedećoj godini. Iz opštine Sokolac najavljuju da će lokalna vlast u narednom periodu u budžetu obezbijediti 20.000 konvertibilnih maraka da bi pomogla rad ovog udruženja. Mi nastojimo onoliko koliko možemo u skladu sa raspoloživim budžetskim sredstvima da pomognemo rad udruženja, s tim što mogu da kažem da i oni ostvare određene prihode, ali sve je to simbolično. Sinoć smo upravo imali raspravu o nacrtu budžeta gdje sam se ja zalagao sa određenim brojem odbornika da se poveća dotacija da bi ovo udruženje moglo da živi i korisnici ovih usluga da nađu svoje mjesto pod suncem. Predviđeno je bilo negdje oko 15.000, nastojat ćemo bar da još oko 5.000 da obezbijedimo svježih sredstava. U kulturno-umjetničkom dijelu programa učestvovali su učenica Nikolina Krunić, recitator Risto Amović, članovi plesnog kluba Nika i Sokoca i najmlađi članovi KUD-a Romanijska Luča. Cijena ulaznice bila je 2 konvertibilne marke, a u holu sportske dvorane u Sokocu bili su izloženi predmeti koje su članovi udruženja stvarali na kreativnim radionicama i koje su posjetioci mogli kupiti. U biblioteci gimnazije Jovan Dučić u Trebinju danas je potpisan ugovor o stipendiranju učenice 3. razreda ove gimnazije. Stipendiju znak sjećanja na tragično preminulog sina Miloša dodjeljuje porodica Mrdić. Marina Anđelić, učenica 3. razreda gimnazije Jovan Dučić iz Trebinja, dobitnica je godišnje stipendije Miloš Mrdić u iznosu od 120 konvertibilnih maraka mjesečno, koja se već 6 godina dodjeljuje u čast stradalog džudiste Miloša Mrdića. Osim što je odličan učenik, ona je i državni republički prvak u bacanju kladiva u juniorskoj konkurenciji. Ima 3. mjesto na međunarodnom turniru u Baru. Ja želim da se zahvalim porodici Mrdić na ovoj stipendiji. Meni je jako žao što nisam imala priliku da bolje upoznam Miloša. Moju proteklu uspješnu takmičarsku sezonu je finansirala isključivo moja porodica, tako da ću jednim dijelom ovu stipendiju iskoristiti za kupovinu sportske opreme, a drugim da pomognem drugarima iz generacije kome bude potrebno za odlazak na ekskurziju. I još jednom se od srca zahvaljujem. Bila je višestruki državni prvak u disciplini bacanje koplja, ali se ipak odlučila za kladivo. Član je atletskog kluba Leotar. Cilj stipendija je podrška sportistima koji su reprezentativci Bosne i Hercegovine, a usto i dobri učenici. Stipendija se dodjeljuje već 6 godina. Do sad smo imali Ivanu Ninković, jednu koja je bila odličan sportista, kao što znate, učesnik olimpijskih igara i odličan učenik. I ovo je već drugi ugovor, znači, sa gimnazijom. Međutim, sad je formirana i fondacija Miloš Mrdić i nadamo se, ako uspijemo, znači, da skupimo dovoljno sredstava, da će se ova, da kažem, akcija proširiti i na ostale srednje škole. Sad je to imamo, znači, do sad smo imali ugovor samo s gimnazijom, jer inače moj pokojni brat išao u ovu gimnaziju i bio je odličan učenik i prvak Bosne i Hercegovine i reprezentativac Bosne i Hercegovine. Marini je stipendiju uručio gradonačelnik Trebinja Slavko Vučurević uz podsjećanje da je Miloš Mrdić bio uspješan učenik i sportista koji može da bude uzor mlađim generacijama. Nakon potpisivanja ugovora, Marina je položila cvijeće na grob stradalog džudiste. Lider građanske inicijative Oliver Ivanović izjavio je da tokom 1999. godine nije imao bilo kakav vojni, policijski ili paravojni angažman, za što ga tereti tužilaštvo u Prištini. On je danas na suđenju u Osnovnom sudu u Kosovskoj Mitrovici pojasnio da je u tom periodu imao radnu obavezu svakodnevnog dolaska na posao u fabriku Feronikl.
Ranije 1997. i početkom 1998. godine bio sam u rezervnom sastavu policije i povremeno sam pozivan na vježbe koje su podrazumijevale čuvanje nekih objekata, rekao je Ivanović. Svjedočeći o događaju od 3. februara 2000. godine, kada je u sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice ubijeno nekoliko Albanaca, Ivanović je rekao da je tome prethodilo bacanje bombe na kafić Belami, kada je povrijeđeno nekoliko desetina Srba. Nisam čuo eksploziju. Nakon što sam čuo šta se desilo, otišao sam na lice mjesta pokušavajući da saznam ko je sve povrijeđen i da li je možda tu bio i moj najstariji sin, rekao je Ivanović i dodao da je nakon toga otišao do lokalne bolnice da bi, kao i mnogi okupljeni, saznao ko je sve povrijeđen. Ivanović je rekao da je na ulici nakon napada na srpski kafić bilo oko 2000 ljudi, te da je situacija bila prilično haotična i da na ulici nije bilo mnogo vozila KFOR-a, dok policije nije bilo uopšte. Ivanović je optužen za krivično djelo ratnog zločina počinjenog nad civilima Albancima tokom 1999. i 2000. godine. On je u pritvoru od januara 2014. godine i pored garancija koje je vlada Srbije dala kako bi se on branio sa slobode. Crnogorska opoziciona Demokratska narodna partija najavila je formiranje anti-NATO koalicije kao odgovor na odluku Ministarskog savjeta Alijanse da uputi poziv Crnoj Gori za članstvo. Krajnji cilj akcijnog plana o formiranju anti-NATO koalicije je vojna neutralnost Crne Gore, koju bi osim Rusije garantovala i Alijansa, pišu podgorički mediji. Akcioni plan već je dogovoren na sjednici podgoričkog odbora DNP-a i uskoro će biti ponuđen svim zainteresovanim stranama. Prema akcionom planu, u Savez protiv NATO-a bit će pozvane Nova Srpska demokratija, Socijalistička narodna partija, Demos, Demokratska Crna Gora te nevladine organizacije. Donji dom njemačkog parlamenta Bundestag odobrio je danas pokretanje vojne kampanje protiv Islamske države u Siriji. Od 598 poslanika, 445 glasalo je za, 146 protiv, a 7 je bilo uzdržano. Ovu odluku sada treba da odobri Bundesrat, odnosno Gornji dom, koji čine predstavnici 16 saveznih regiona Njemačke. Očekuje se da će njemačka kampanja protiv Islamske države koštati oko 134 miliona evra, uključuje 1200 vojnika, javlja Sputnik. Njemačka planira da pošalje 6 izviđačkih aviona Tornado u Siriju, kao i fregatu koja će biti podrška francuskom nosaču aviona Charles de Gaulle u istočnom Mediteranu. Glasanje u njemačkom parlamentu uslijedilo je nakon francuskog apela poslije terorističkih napada u Parizu 13. novembra, kada je poginulo 130 ljudi. U Parizu je danas ponovo otvoren kafić La Bombière, u kojem su islamistički ekstremisti u oružanom napadu 13. novembra ubili 5 ljudi. Građani su poslije napada danima ostavljali cvijeće u oštećenom kafiću. Vrijeme je da ponovo otvore vrata i da nastavimo živote kakve smo imali ranije, rekla je Paola Zlotnik, prodavačica koja radi pored kafića, prenio je AP. Kamere za nadzor snimile su napadače u crnoj odjeći kako prilaze kafiću te večeri, pucaju po gostima za stolovima ispred objekta, a potom se okreću ka automobilu koji se polako kreće iza njih. U napadima u Parizu ubijeno je ukupno 130 ljudi. Predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker razgovarat će naredne sedmice sa danskim premijerom Larsom Rasmussenom o rezultatu referenduma u Danskoj, na kojem su Danci odbacili usvajanje dodatnih regulativa Europske unije o borbi protiv prekograničnog kriminala. Primili smo k znanju ishod danskog referenduma, to znači da Danska zadržava svoj status u oblasti unutrašnje i politike pravosuđa kao što je predviđeno osnivačkim dokumentima Europske unije, rekao je novinarima portparol komisije Margaritis Šinas. Danci su jučer na referendumu odbacili usvajanje određenih regulativa Europske unije kojima bi ova zemlja bila dodatno integrisana u evropski blok. Napadač Said Rizvan Faruk, koji je u San Bernardinu u Kaliforniji usmrtio 14 osoba, bio je u kontaktu sa poznatim ekstremistima na društvenim mrežama, rekao je američki obavještajni zvaničnik. Američka policija je u međuvremenu saopštila da su Faruk i njegova žena Tashfin Malik imali dovoljno bombi i municije da pobiju stotine ljudi, prenosi AP. Detalji o dvoje napadača izašli su na vidjelo dok istražitelji pokušavaju da utvrde da li je pucnjava u San Bernardinu akt terorizma. U njihovom domu pronađeno je čak 12 bombi ručne izrade i više od 3000 okvira municije, saopštila je policija. Bračni par nije predstavljao sumnju za FBI prije počinjenog masakra, rekao je jedan drugi zvaničnik, koji također nije htio da bude imenovan dok traje istraga, prenosi Associated Press. Poštovani gledalci, pratili ste Dnevnik. Hvala vam za pažnju i do gledanja. U ponedjeljak usaglašavanje prijedloga zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine najavio predsjednik Milorad Dodik. Narodna skupština Republike Srpske usvojila nacrt budžeta za 2016. godinu. Kineska kompanija China International zainteresovana za gradnju hidroelektrane Dabar.
Odbornici Skupštine opštine Sokolac usvojili nacrt budžeta za narednu godinu. Nisam bio oružano angažovan na Kosmetu 99. godine, tvrdi Oliver Ivanović. Njemački parlament odobrio vojnu operaciju protiv Islamske države. Sutra sunčano.